Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 25. januarski dan 2022. godine. U poslednja 24 sata u Srbiji je potvrđen 19.901 slučaj zaraze koronavirusom, što je najviše u jednom danu od početka pandemije. Do danas najviše novoobolelih bilo je 18. januara, tad je brojka iznosila 18.006. Pritisak se sa ambulanti preliva i na bolnice, pa se povećao i broj hospitalizovanih. Da sa rastom broja zaraženih raste i broj zaražene dece, uočavaju pedijatri u COVID ambulantama i dečijim bolnicama. Doktorka Snežana Rsovac, pulmolog iz Dečije klinike u Tiršovoj, rekla je za RTS da se omikron brzo širi, ali daje sliku umereno blagu, retko kada tešku kod dece i prolazi za 5 do 7 dana. Prelazimo na ostale agencijske vesti. Šesti sastanak Saveta za stabilizaciju i pridruživanje između Evropske unije i Srbije počeo je u podne u zgradi Saveta EU u Briselu. Delegaciju Srbije predvode premijerka Ana Brnabić i ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Visoki predstavnik EU za spoljnu i bezbednosnu politiku Josep Borelj poručio je da u Evropi nema mesta za, kako je rekao, poricanje genocida, za slavljanje ratnih zločina i ratnih zločinaca. Borelj je to izjavio na konferenciji za štampu posle sastanka Saveta za stabilizaciju i pridruživanje Srbiji sa Evropskom unijom, navodeći da u Evropi nema mesta za one koji javno poriču genocid, podrivaju integritet zemalja u susedstvu. Govoreći o dijalogu Beograda i Prištine, istakao je da računa na srpsku spremnost za učešće u dijalogu. Ove kalendarske godine dame u starosnu penziju mogu sa 63 godine i 4 meseca života umesto 63 godine i 2 meseca, koliko je bilo potrebno da imaju za penzionisanje u 2021. godini. Potreban broj godina radnog staža ostaje isti i iznosi minimum 15 godina. S druge strane, muškarci u starosnu penziju u narednoj godini idu po starom, sa 65 godina života i 15 godina staža upisanog u radnu knjižicu. Ono što je jednako za oba pola jeste pravilo po kome i muškarci i žene mogu redovno da se penzionišu sa 45 godina staža bez obzira na starost. Uslov je naravno da su im poslodavci sve vreme tokom 45 godina redovno uplaćivali doprinose. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavilo je dva poziva za finansiranje projekata lokalnih samouprava u ukupnoj visini od gotovo pola milijarde dinara. Prvi se odnosi na podršku razvoju i funkcionisanje sistema lokalne samouprave u ukupnom iznosu od 450,8 miliona dinara, a drugi na dodelu godišnje nagrade za najbolju opštinsku ili gradsku upravu u 2021. godini u primjeni principa dobrog upravljanja u iznosu od 9 miliona dinara, navelo je ministarstvo. Napominje da je rok za podnošenje prijava po oba javna poziva do 10. februara. Prosečna novembarska neto plata u Srbiji iznosila je 69.136 dinara i nominalno je veća za 13,5%, a realno za 5,6% nego u istom mesecu 2020. godine, objavio je Republički zavod za statistiku. Prosečna bruto zarada po zaposlenom za novembar iznosila je 95.312 dinara, što je rast od 13,2% nominalno, odnosno od 5,3% realno. Država će obezbediti dodatni uvoz struje zbog povećane potrošnje električne energije, rečeno je danas na sednici Vladine radne grupe za praćenje sigurnosti i snabdevanja energijom i energentima. Proizvodnja u termokapacitetima nije dovoljna zbog nedovoljne količine i kalorične vrednosti uglja koji se doprema, saopštilo je Ministarstvo rudarstva i energetike posle sednice radne grupe. U proteklih nedelju dana, od kako su počela dinamička testiranja na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad, primećeno je da neodgovorni pojedinci prelaze preko ove pruge na mestima gde to nije dozvoljeno. Infrastruktura Železnica Srbije upozorava građane da je na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad pešacima i drumskim vozilima zabranjeno prelaženje preko ove pruge na nedozvoljenim mestima, na divljim prelazima i na nepropisan način. Također, neovlašćenim licima zabranjen je
bilo kakav pristup i kretanje peronima i kolosecima u stanicama i duž čitave pruge. Dinamička testiranja su počela 17. januara, a planirano je da ova faza ispitivanja traje do 4. februara. Mladići rođeni 2004. godine, koji ove godine postaju punoletni, kao i starijih godišta koji to nisu učinili, pozvani su da se upišu u vojnu evidenciju. Ministarstvo odbrane u saopštenju napominje da uvođenje u vojnu evidenciju ne znači pozivanje na služenje vojnog roka, već je to obaveza koja je definisana zakonom o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi. Osobe muškog pola tu zakonsku obavezu treba da regulišu javljanjem u nadležni centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu. A najveće priznanje u oblasti kulture u opštini Stara Pazova, plaketa Svetlost, biće dodeljena nakon jednogodišnje pauze zbog prekinutog rada amatera usled pandemije. Prošle godine su neka takmičenja održana, što na daljinu, što u direktnom kontaktu sa ocenjivačima i publikom, ali u ograničenom broju, kaže Petar Neranđić, sekretar Saveza amatera. Najveće uspehe su postigli recitatori, ali bilo je predstavnika i na Pokrajinskom i Republičkom festivalu tradicije, također na Pokrajinskoj i Republičkoj smotri folklora odraslih, a zapažene uspehe postigli su likovni stvaraoci koji se već 17 godina nalaze u vrhu pokrajinskog likovnog stvaralaštva. Svečanost se organizuje u sredu u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova uz prigodan program. Biće uručeno 20 bronzanih plaketica, 13 srebrnih i 6 zlatnih. Dva priznanja za dugogodišnji doprinos kulturi i nagrade će primiti i najbolji pojedinac i najuspešniji kolektiv u 2021. godini. Manifestaciju organizuju Savez amatera i Centar za kulturu pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Za sutra meteorolozi najavljuju ujutro slab i umeren mraz, tokom dana pretežno oblačno, na istoku i jugoistoku mestimično sa slabim snegom, vetar slab i umeren severozapadni. U Staroj Pazovi i okolini jutarnja temperatura oko minus 2, a najviša dnevna do 2 stepena u plusu. Toliko u vestima, vama hvala na pažnji.